Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktual. U današnjoj epizodi prenosimo jedan vrlo zanimljiv izvještaj od kapetana Milana Matovića i o Fočanskoj četničkoj brigadi. 25. aprila 1944. godine smenjen je komandant Fočanske brigade Milan Matović. Na njegovo mesto postavljen je Predrag Jovanović. Smenjeni Matović pismeno se obraća komandantu Drinskog korpusa, majoru Aleksi Draškoviću. Dostavlja mu istorijat Fočanske brigade od 4. decembra do dana smenjivanja. Kada su majori Jezdimir Dangić i Boško Todorović zauzeli Foču 4. decembra 1941. osnovan je Fočanski četnički odred pod komandom kapetana Vlade Hamovića, koji je tada došao iz Crne Gore. Odred je 6. decembra bio jačine 350 naoružanih boraca. Komandant 1. bataljona bio je poručnik Simeon Ivanović. Komandant 2. bataljona rezervni potporučnik Milan Matović. Komandant 3. bataljona bio je rezervni poručnik Strajo Kočević. Ovaj odred stupio odmah u borbu sa ustašama koji su se nalazili po Zahmuru i Đurevu. Decembra 1941. Fočanski četnički odred zauzeo Đurđevo i produžio gonjenje neprijatelja do Borča. Major Boško Todorović sa svojom depešom u 27. decembra čestitao je svim komandantima hrabro držanje u borbi i pohvalio Milana Matovića, Straja Kočevića i komandira Vasilija Bodirogu na zauzimanju Đurđeva. Položaj se držao i dalje jer su se očekivale nove snage da se sa svih strana napadne na Borač. Major Todorović otišao je tada u Hercegovinu da mobiliše Hercegovce za napad na Borač. Komandu na sektoru od Zelengore do Grdelja poverio je kapetanu Vladi Hamoviću, koji je tada sarađivao sa partizanskim komandantom Obradom Cicmilom. Napad na Borač bio je određen za 16. januar 1942. godine. Fočanski četnički odred je udario istog dana. Drinski odred, kojim je komandovao potporučnik Miladin Đukić, je bio na levom krilu. Hercegovački odredi će preko Vranovog Dola da udare na Zuroviće. Tu je došlo do izdajstva. U mnogim odredima bilo je partizanskih pristalica koji su stvorili paniku, te su se svi prvi povukli, prvo dakle Hercegovački odredi, a posle i Fočanski odred koji je već bio zauzeo severni deo Borča. Ovaj odred imao je 4 mrtve i 5 ranjenih vojnika. Radivoje Kosorić sa rogatičkim odredom bio je zauzeo južni deo Borča, ali se i on morao povući. Partizanska saradnja sa Vladom Hamovićem je bila u najvećem jeku. Kapetan Sergije Mihajlović je htio da likvidira Hamovića, ali je isti pobegao na brod i poručio Cicmilu da sa partizanima krene sa Stjepan Polja na Foču. Isti je došao u Foču 20. januara 1942. Onda, kada su ustaše udarile na Sjetlinu i Orahovicu, jedan deo Fočanskog odreda na poziv generala Ljube Novakovića otišao je na Orahovicu i odbio ustaše. Vlado Hamović je tada raspustio Fočanski odred kućama da bi partizani mogli srediti grad. Matović se sa Jošaničkom četom vratio iz Đurđeva i otpočili su pregovore između partizana i čet. Na Svetog Savu 27. januara 1942. godine poručnik Simeon Ivanović, potporučnik Rajko Vuković, Milan Matović i sveštenik Momčilo Grgurević dali su ultimatum partizanima da napuste Foču, da prekinu sa prolivanjem ubilačke krvi, da se okrenu u borbi protiv ustaša i da udare na Borača, četnici na Sjetlinu. Partizani su ovo odbili. Pozvali su narodu redove narodno-oslobodilačke vojske noseći srpsku zastavu. Pošto su četnički komandanti Sergije Mihajlović, Milenko Kekić, Vojvoda Đekić i ostali napustili Foču pre dolaska partizana, narod je bio izgubio poverenje u sve i ostaje da brani svoje ognjište. Simeon Ivanović, Ratko Vuković, Milan Matović i sveštenik Momčilo Grgurević su se zavetovali da se neće predati partizanima i da neće pogaziti zakletvu, a pored toga je sveštenik Grgurević bacio kletvu na svakog Srbina ko ode u partizanske redove i rekao je: "Volim izgubiti život nego nositi petokraku, pa neka me živa partizani sjeku, koji Srbin pogazio časni krst i prišio petokraku, a Bog da mu ne pomogao." Tada je stigla u Foču druga proletarska brigada i potpočela mobilizaciju ljudstva.
poručnik Simeon Ivanović, Ratko Vuković i Radisa Vojdanić krenuli su ka Zaboku da vide je li počela četnička organizacija od Rudoga da bi ponovo napali partizane u Foči. Sveštenik Momčilo Grgurević je otišao za Čelebiće da organizuje četnike za novi napad. Matović je ostao na teritoriji Ošanice da izvrši mobilizaciju četnika. Za sve ovo saznaju partizani te jedne noći blokiraju četnike na Zaboku gde uhvate poručnika Simeona Ivanovića i streljaju ga prve nedelje časnog posta 42. Sveštenika Momčila Grgurevića poteraju preko Lima. Ratko Vuković ode u Rudo, gde ga izda kapetan Bogdan Marjanović i Italijani ga streljaju prvi dan Vaskrsa 42. S tim se razbija sva četnička organizacija u Srezu Fočanskom. Na Srezu Fočanskom od komandanata ostanu u šumi Milan Matović i Spasoje Dakica nekoliko četnika. Narod, pošto upozna namere partizana, je počeo da beži u šumu. Početkom maja, čim je gora počela da zeleni, počele su likvidacije partizanskih vođa. Tada počinje italijanska ofanziva u kojoj su Italijani likvidirali mnoge Srbe, a najviše nedaća su pričinili 1942. godine. Tada su na Drini streljali 8 Matovića, 2 Ivanovića, 4 Gavrema, 3 Prejovića i 1 Kulića, što je Srbe ovog sreza ponovo oteralo u šumu. 1. juna 1942. godine Milan Matović sazvoje na zahtev vlade Hadži Vukovića sastanak Srba iz Jošanice i Slatine na Bojčinom brdu u šumi i saopštim svima da jedini spas srpskom narodu je da se ponovo svrsta u četničke redove. Da osnujemo četnički odred i brigadu i da se stavimo pod komandu majora gospodina Petra Baćovića koji se sa svojim odredom kreće preko Sandžaka. Svi su tada pristali te je odmah osnovan Jošaničko-Slatinski bataljon koji je formiran na Zlataji, a sa kojim je komandovao potporučnik Milan Matović. Tada se Matović obratio pismom Milu Radoviću sa kojim ga je izvestio da je ponovo počeo snimati Fočanski četnički odred i naredio mu da razbijeni Ustikolinski bataljon iz šume izvuči i prebaci na brod, što je isti i učinio. Zakumurski bataljon sa kojim je vođena tajno četnička organizacija jedne noći načinio je prekret te je likvidirao političke komisare brigade Steva Markovića, Moma Kočevića i još neke partizane. Izabrao je sebi za komandanta bataljona narednika Petra Miletića koji je zajedno sa Vasilijom Bodirogom, Đorđom Markovićem i drugim četnicima likvidirao pomenute političke komisare. Stavio se pod komandu Milana Matovića i došao na brod gde je zauzeo položaj naspram partizana. Fočanski četnički odred pod komandom Milana Matovića imao je 3 bataljona jačine 380 naoružanih boraca, 2 puškomitraljeza i 2 teška mitraljeza koje su zarobili od partizana. Matović šalje Vasilija Bodirog u Kalinovik i izveštava Dobroslava Jevđevića sa izveštajem da je osnovao odred. 7. juna 1942. godine ustaški logornik koji je bio određen za Foču, Alija Kogalija, došao u selo Dragojeviće, kući Milana Matovića i nju je opljačkao. Naredio da se kuća zapali, a sam je krenuo kući poručnika Simeuna Ivanovića i počeo sa pljačkom. Seljaci sela Dragojevića odmah su javili četnicima 1. bataljona, te je komandir čete Drago Puketa otišao sa 15 ljudi i napao ga i likvidirao ga pred pomenutom kućom. 10. juna 1942. godine italijanske trupe napustile su Floču, a vlast predali Hrvatima i Ustašama. Matović je bataljone Mila Radovića i Petra Miletića prebacio na desnu stranu reke Drine u selo Bunove i Dragočevu da bi spasio sela od Ustaša i odmah poslao kurire iz Čelebića Petru Baćoviću tražeći pomoć da Foču zauzme od Ustaša. Petar Baćović je došao do Foče sa svojim odredom i pripremio napad na Foču, ali je dobio naređenje da se povuče za Kosanicu. U momentu povlačenja Ustaše su napale četnike gde je vođena očajna borba na Đelovini i Zabrani, a tom prilikom četnici su zarobili 15 domobrana. Fočanski četnički odred se tada povukao prema Geuši, Humić, Bakić i Mazoče i držao položaj naspram partizana koji su bili u Đurđevu i spram Ustaša koji su bili u Foči. Petar Baćović pri prolazu kroz Čelebić je formirao i 4. Čelebički bataljon sa kojim je komandovao Spasoje Dakić i stavio ga pod komandu Fočanskog odreda. Teror od strane Ustaše je bio nesnošljiv.
Muslimani koji su podržavali ustaše osnovali su logor na Prelući i počeli da terorišu srpski živalj. Radivoje Kosorić sa 100 ljudi došao je na teritoriju Fočanskog odreda i stavio se u sastav istog. 1. jula 1942. godine Milon Matovica Jošaničko-Slatinskim bataljonom i Radivoje Kosorić sa svojim četnicima napadaju na muslimane ili muslimansku miliciju na Preluđu i poteraju ih na levu obalu Drine i za posebnu položaj sa odredom od Ogelčeve desnom obalom Drine do sela Mijakovića, Javor, Orahovo, Bjekovi, Kruščica, Mazoče, Bastasi. 23. jula 1942. kapetan Nikola Bojović i Ivan Ružić napali su partizane preko Vučeva u Đurđevu. Major Bačević preko Zelengore, a Fočanska brigada sa jednim bataljonom preko Drine, a drugi bataljon se prebaci u Miljevinu da partizane dočekaju pri odstupanju. Tog dana ustaše su iz Foče udarile sa leđa na četnike Vukojevića i Kruščici, te su ih četnici odbili. Od tada se počeo stezati obruč oko ustaša u Foči. Fočanska brigada je zauzela položaj od Miljakovići, Prevrađ, Orahovo, Barakova, Crni vrh, Ravna njiva, Brod, Kuta, Štović, koji je držala sve do pada Foče, a svaki dan se sa ustašama prepucavala, kako stoji u izveštaju. 16. avgusta 1942. godine došao je u Bunove major Zaharije Ostojić da pripremi napad na Foču i doveo dve durmitorske brigade. 19. avgusta 1942. na Preobraženju u ranu zoru otpočela je borba na Foči i trajala do 12.30 časova. Fočanska brigada učestvovala je sa 450 naoružanih boraca i napadala je po bataljonima. Prvi bataljon napadao je na Đelovinu sa brigadom Ivana Ružića, četvrti sa brigadom Nikole Bojovića na Izabranu, treći bataljon Petra Miletića sa Kalinovičkom brigadom na Šište, gde su bili ustaški topovi, i drugi bataljon Mila Radovića je presecao prugu od Foče do Ustikoline i zarobio jedan voz. U isto vreme zabranio ustašama da im dođe pojačanje iz Goražda i dočekivao njihovu odstupnicu. Borba je bila strašna i teška. Četnici su imali vrlo malo gubitaka zahvaljujući noćnom povlačenju. U borbi ova brigada je imala 3 ranjena vojnika, a likvidirala je preko 50 ustaša i zarobila 2 topa, 9 puškomitraljeza i 80 pušaka. Ustaši su sa sebe bacile odelo i oružje samo da izvuku živu glavu. Bilo je koji su i sami sa Gvozdenog mosta skakali u vodu. Po zauzeću Foče četnici su zauzeli i Ustikolinu. U toj borbi je učestvovao i Ustikolinski bataljon, koji je tada zaposeo položaj od Stoca, Zebine šume, do Drine i desnom obalom Drine do Egelčeve Jošanička četa. Po zauzeću Foče formiran je i 5. Dragočavski bataljon, koji je do tada bio u sastavu 1. bataljona. Komandant 5. bataljona postaje poručnik Strajo Kočević. Komandant 1. bataljona postaje narednik Drago Puketa, koji je do tada bio komandir Jošaničke čete. Za komandira Jošaničke čete postavljen je podnarednik Marijan Pejović. Po naređenju Petra Bačovića 30. septembra 1942. Fočanska brigada jačine 400 boraca krenula je u borbu protiv partizana na prozor i povratila se 15. oktobra iste godine. Novembra 1942. počne se stvarati muslimanska milicija u Bukovici protiv Srba. Ista je nekoliko puta napadala na srpska sela, pljačkala i likvidirala narod. Sa njima je vođena borba više puta oko Ivsara i Papratna. Kada je turska organizacija, kako pišu izveštaju, bila u najvišem jeku 20. decembra 1942. godine, oni napadaju na Ivsar i borba je vođena cijeli dan. Sa brigadom je zaposednut položaj od Drine, Bukova Ravan, Galivrh, Preluđa, Vojvodići, Ivsar, Krstac, Vranjača, Tatarevina i na tom se položaju ostalo sve do 5. februara 1943. godine. 4. februara 1943. godine došle su dve durmitorske brigade u pomoć te izvrše napad na Bukovicu i Sresčajnički. Fočanska brigada jačine 4 bataljona, oko 550 boraca napadala je pravcem na Careva Guvna do Planskog. Levo nje bila je Čajnička brigada, a desno Durmitorska Ivana Ružića.
Treći bataljon pod komandom komandanta Petra Miletića kao pod kolonom napadao je na Carevo guvno, a kolonom je komandovao komandant korpusa kapetan Bajo Nikić. Borba je bila ogorčena, u toj borbi poginuo je jedan četnik, a dva su ranjena sa komandirom čete Vasom Blagojevićem. Peti bataljon kao pod kolona, kojim je komandovao poručnik Strajo Kočević, udario je na Tihođilj i Crni vrh. Desno njega bila je druga kolona sa kojom je komandovao Milan Matović i napadala je na muslimanski štab u Planskom i Moćevićima. Tu su vođene ogorčene borbe. Poginuli su komandant prvog bataljona Drago Puketa, komandir Jošaničke čete Marijan Pejović, dva četnika i dva puškomitraljesca koji su bili ranjeni. Tu je izvršio samoubistvo komandant milicije Hadži Musić Alija sa tri pratioca jer nije imao kuda da pobegne. Tu im je zarobljena sva arhiva i 20.000 lira koje su dobili od Italijana. 7. februara 1943. godine Fočanska brigada zajedno sa Durmitorskom brigadom zauzela je Bučje, Trebeševo sa Trebiškim brdom, gdje je pola brigade ostalo na položaju pored Drine, a pola se povratilo na čišćenje zauzetog terena. Po naređenju komandanta operativnih jedinica Istočne Bosne i Hercegovine 16. februara 1943. godine Fočanska brigada jačine od 450 boraca pod komandom komandanta brigade krenula je preko Kalinovika za Konjicu u borbu protiv partizana i stavila se pod komandu kapetana Voja Lukačevića. U Kalinoviku se brigada razdvojila u dve kolone. Jedna kolona pod komandom potporučnika Miće Stanara, koji je bio načelnik štaba brigade, krenula je preko Bjelimića za Glavatičevo. Druga kolona je čine 250 boraca pod komandom komandanta brigade preko Umuljana, gdje se sastala sa drugom Sarajevskom brigadom poručnika Vukosavića na Džepe, gdje je 23. februara napala partizane, razbila ih, proterala ih u Bradinu. Tom prilikom su zarobljena tri partizana i jedna partizanka. Gubitaka nije bilo. I Džepa kolona je krenula u Konjic 25. februara 1943. godine, gde su se sastale obe kolone. 26. partizani su napali Fočinsku brigadu na Ljubini više Konjica, ali su bili odbijeni. Toga dana stigle su u pomoć dve durmitorske brigade, te su 27. februara izvršili napad na partizane i proterali ih do Jablanice. U toj borbi stradala su dva četnika i dva ranjena koja su kasnije podlegla povredama u bolnici. 7. marta 1943. partizani su udarili na Jablanicu i Krstac, to jest na durmitorske brigade, i prodrli na Ljubine. Na Ljubini zauzimaju položaj. Durmitorske brigade su bile male jer su mnogi bili pobegli. Noću između 8. i 9. marta partizani udare na Fočansku brigadu na Ljubini. Borba se vodila od pola noći do zore, gde su pomoću Miljevinskog bataljona koji se nalazio na levom krilu izvukli se u selo Bijelu gde je ponovo zauzet položaj. U toj borbi ranjena su tri četnika. 9. marta došli su u pomoć Pribojska i Pljevaljska brigada. Na levom krilu bila je Pribojska brigada, na desnom Pljevaljska. Fočanska brigada je udarila na najveći vis koji je dominirao Ljubinom i Konjicem i zauzela ga. Posle podne oko 5 časova Pribojska brigada se počela povlačiti, a Fočanska ostajati sama. Jedan deo Fočanske brigade pod komandom poručnika Milisava Srbinovića bio je potpuno opkoljen, te se sa istim probijao kroz partizanske redove i u tom izgubio 6 četnika i 6 ih je ranjeno. Tada je ranjen komandant Zakmurskog bataljona Petar Miletić. Iduće noći brigada je odstupila u Kalinovik da se preformira i odmori i da se izvrši zamena ljudstva. Partizani su se približili Kalinoviku. U Kalinovik su stigle snage majora Pavla Đurišića, te su 22. marta počele borbe oko Kalinovika. Fočanska brigada je bila na Kaćuni, odakle se povukla na kamen kod Foče. U toj borbi brigada je izgubila jednog vojnika, dva su ranjena i tri zarobljena koji su bili odmah streljani od strane partizana. 25. marta 1943. godine partizani su napali na kamen, odakle su bili odbijeni, ali usled njihovog opkoljavanja četnici su se povukli na desnu obalu Drine, gde je držan položaj od Foče do Cvilina, sve dok partizani nisu 8. aprila 1943. prešli Drinu kod Ustikoline, to jest na položaju Romanijskog korpusa.
9. aprila Ustikolinski bataljon je izvršio protivnapad na partizane na Krčinu brdu više Cvilina, iste je oterao do Drine, ali su mu drugi udarili s leđa. U toj borbi poginuo je komandir čete narednik Milan Draško sa 2 vojnika, ranjen je komandir čete Kojo Antunović sa 2 vojnika. Tog dana su poseli položaj Preluđe. Tu su bile brigade Fočanska i Čajnička, jedan bataljon Kalinovičke i jedan bataljon Sarajevske brigade. Noć 9. na 10. april napali su partizani na ove snage i borbe vođene sve do zore. Napad je bio odbijen, ali partizani su prišli s leđa jer krila nisu bila osigurana, te se sve ljudstvo povuklo na Ivcar. Tu su stradala 4 vojnika i 2 ranjena. Tada je brigada imala 720 naoružanih boraca, 10 puškomitraljeza i 1 teški bacač. Sa Ivcara sve brigade su krenule za Rudo, odakle su 16. aprila krenule za Pljevlja. 18. aprila 43. brigada je krenula za Meljak, gde je 19. aprila napala partizane u Meljaku i razbila ih. U toj borbi stradala su 2 vojnika i 4 ranjena. Tu su dobili naređenje da se povuku u Pljevlja, odakle su krenuli za Pavino polje gde su se odmorili. 24. aprila 43. sa brigadom su krenuli za Stožer, gde su proveli prvi dan Vaskrsa, odakle su uveče krenuli na Krupice. Na 26. april, na dan 26. aprila, napali su na brigadu partizani i na tom mestu su brigada izgubila 19 ljudi, 12 je bilo zarobljeno, 4 ranjeno. Matović piše dalje, odatle smo se povukli preko Barica u Šehoviće gde smo bili do 2. maja 43. godine. Tog dana smo krenuli ponovo za Stožer i 3. maja u ranu zoru napali partizane u 2 kolone i to jedna kolona majora Pavla Đurišića, druga kolona kapetana Baje Nikića na desnom krilu i udarila na sami Stožer. Borba je bila strašna, partizani su odstupili u pravcu Kosnice. 4. maja u ranu zoru partizani su napali na nas, ali su ponovo bili odbijeni i poterani sa Krupice. Borba je bila na smrt i život. U toj borbi poginuo je komandant Drinskog korpusa, kapetan Bajo Nikica, 10 četnika iz Fočanske brigade, 2 zarobljena i oba streljena i 8 četnika ranjeno. Uveče 4. maja dobili smo naređenje da se povučemo na Barice. Tu su nas 5. maja u ranu zoru napali partizani gde su poginulo 2 četnika i 2 ranjene iz ove brigade. Sa Barica smo se povukli u Mojkovac, odakle smo na Đurđidan krenuli za Kolašin i stigli smo 7. maja u ranu zoru. U Kolašinu smo se odmorili 5 dana, odakle smo 11. maja krenuli za Nikšić gde smo stigli 14. maja 1943. godine. 18. maja krenuli smo iz Nikšića za Bileću, komandantu operativnih jedinica majoru Baćoviću. U putu smo saznali da su bileći Nemci, te smo sa Vilusa, sa brigadom, krenuli noćnim putovanjem za Sominu. Sutradan kod cela Banjana na Crnom Kuku sudrali smo se sa Nemcima, odakle smo se izvukli u krš i sačekali dok prođu nemačke trupe. U noći 20. maja stigli smo u selo Kaznice, odakle smo idući noći prešli pored Lipnika u Čemerno. Preko Borče i Zelengore, gladni, jedući Srijemuću i Bukovinu, prebacili smo se na teritoriju Fočanske brigade. Tu smo dobili naređenje od načelnika štaba Drinskog korpusa kapetana Stevana Glumca da se u manjim grupama prebacujemo u svoje šume radi čuvanja sela od muslimana. Nemačka ofanziva je bila u najvećem jeku i pomoću kojoj su ustaše i muslimani pljačkali i srpski narod. 28. maja muslimani udare na Jošanicu s namjerom da je opljačkaju i zapale, ali ih Jošanička četa razbije, na koju ponovo udare Nemci i razbiju četnike. Teror u Fočanskom srezu bio je nesnošljiv. Četnici se pregrupišu u desetine i počnu dočekivati sve manje grupe koje su išle u pljačku. Partizani su tada razbijeni u Đurđevu i u manjim grupama se prebacivali u razna mesta gde su ih naši hvatali, razoružavali i dostavljali svojim komandantima. Meseca juna stigao je na teritoriju Fočanske brigade novopostavljeni komandant Drinskog korpusa kapetan Aleksa Drašković i otpočeo ponovo organizovanje korpusa. Nemci su napustili Foču, a samo su u gradu ostavili hrvatsku posadu od kojih smo kasnije Foču oduzeli. Muslimani su počeli napadati Sres Čajnički i njegova okolna sela.
Čarnička brigada zatražila je pomoć od Fočanske brigade, te joj je Jošaničko-Slatinski bataljon ode u pomoć i zauzme Oglečavu i protera muslimane na levu obalu Drine. 1. augusta pripremao se napad na muslimane u Čarniču, ali usled dolaska nemačkih kolona napad je odložen. 1. septembra partizanska divizija došla je na teritoriju Fočanske brigade sa kojom se sukobila na Ustikolini i 3. uveče je prošla preko Drine i razbila Fočansku brigadu. Tom prilikom su ranjena 2 četnika iz Fočanske brigade. Partizani su držali Foču do 20. septembra. Toga dana, 1. 5. jedan deo 3. bataljona pod komandom Vasilija Bodiroga je zauzmu Foču od partizana koju su držali četnici ove brigade do ponovne najezde partizanskih divizija u mesecu oktobru. 20. oktobra i bataljon pod komandom Marinka Ivanovića po naređenju istaknutog dela vrhovne komande krene preko Ponikva u pomoć Čaničkoj brigadi koja je napadala partizane. Sutradan preko Fočanske teritorije naljegale su 2 partizanske divizije koje su žurile za Rudo. Na Ivsaru ih dočeka i zasede komandant brigade sa nekoliko četnika gde je ranio 3 partizana i usporio dolazak partizana za 24 časa u Rudo. I bataljon posle vođenih borbi kod Ruda i Bijelih brda zajedno sa Čajničkom brigadom povratio se na svoju teritoriju. Od tada su držali četnici Foču sve do 13. januara 1944. godine. Decembra 1943. formirana je Fočanska leteća brigada koja je zajedno sa Kalinovičkom letećom brigadom pod komandom kapetana Milorada Momčilovića napala 5. partizansku diviziju u selu Bogovićima i nanijela joj gubitke. 12. januara 1944. kada je 5. partizanska divizija posle vođene borbe na Cvilinu prešla Drinu i zauzela Foču u svoje gubitke, Fočanska brigada ostala je rasturena po šumama za gerilske borbe. Partizani su pljačkali i harali sela, sneg je bio veliki i snage partizanske su bile velike, te im se nije moglo ništa. U gerilskim borbama nanešeni su partizanima gubici. Partizani na Gvozdenom mostu likvidirali su 22 četnika, od kojih je 9 iz Fočanske brigade. Kada je sneg počeo da kopnju, otpočelo je grupisanje četnika i napadanje na partizane. Za 28. mart 1944. godine pripremili su noćni napad na Foču, komandant brigade Matović i komandant 1. bataljona narednik Marinko Ivanović, koji uveče 27. marta ode u selo Orahovo da izvuče Orahovsku četu. Iste noći napadnu ga partizani i posle vođene borbe isti je poginuo, zarobljen mu je jedan vojnik koji je kasnije streljan. Za 1. april 1944. komandant brigade Matović priprema napad na Foču sa Jošaničkom četom jačine 50 boraca. Na isti udar u 1 čas posle pola noći u 2 pravca na Gvozdeni most u Đehovinu, prilikom napada na bunker, komandir Jošaničke čete Slavko Ivanović je ranjen i podlegao je 9. aprila 1944. godine povredama. Sa 2. kolonom Milan Matović je udario niz Jelovinu. Partizani su počeli da beže iz Foče. 9 partizana se utopilo u Drini, a 2 komandira čete izvršili su samoubistvo jer nisu smeli da se predaju četnicima. Naredbom komandanta Drinskog korpusa od 25. aprila 1944. smenjen je sa dužnosti Milan Matović, a postavljen artiljerijski kapetan 1. klase Predrag Jovanović. Tu je negde i kraj Fočanske četničke brigade po rečima Milana Matovića. S njim znamo šta se kasnije dešavalo, ko nije pratio može slobodno da potraži na kanalu. Nadam se da vam je ovaj istorijat iz pera Milana Matović je bio interesantan, pišite u komentarima. Hvala vam puno na pažnji i prijatno.